Danas počinje upis dece u prvi razred osnovne škole za školsku 2021-2022. godinu. Roditelji i ove godine mogu elektronskim putem da zakažu termin za testiranje i upis deteta u prvi razred osnovne škole pokretanjem usluge e-zakazivanje na portalu e-uprava, koja je dostupna od 22. marta. Roditelji više ne moraju da donose dokumentaciju za upis, već ta dokumenta pribavlja škola elektronskim putem. Dovoljno je da roditelji elektronski zakažu termin, dovedu dete u zakazanom terminu i da kod sebe imaju samo lične karte, a sva potrebna dokumenta škola pribavlja elektronskim putem. Izvod iz matične knjige rođenih, uverenje o prebivalištu, uverenje o pohađanju pripremnog predškolskog programa i potvrdu o obavljenom lekarskom pregledu, odnosno lekarsko uverenje. Ukoliko je pregled obavljen kod privatnog lekara, potrebno je da roditelji to uverenje donesu u školu. U prvi razred upisuje se svako dete koje do početka školske godine ima najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina. U školskoj 2021-2022. godini upis u prvi razred obavezan je za svu decu rođenu od 1. marta 2014. do 28. februara 2015. godine. Razgovor sa detetom u školi obavlja psiholog, odnosno pedagog škole na maternjem jeziku deteta, primjenom standardnih postupaka i instrumenata preporučenih od nadležnog zavoda, odnosno ovlašćene stručne organizacije. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, 66.864 deteta stasalo je za upis u prvi razred osnovne škole u 2021-2022. godini, a zvanični podaci zavoda o obuhvatu dece bit će dostupni krajem aprila ove godine. Upis učenika traje do 31. maja, s tim da škole mogu da vrše upis i posle tog datuma. Ukoliko roditelji imaju dodatna pitanja u vezi sa zakazivanjem termina, mogu se obratiti kontakt centru Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja na broj telefona 011 7350 557 od 8 do 15 časova.